počeo pileći fest u Žitištu. Ove godine organizovan je samo dnevni program i to prevashodno za decu i omladinu. Prvog dana na Begeju održana je akvabajk škola, kao i takmičenje u odbojci na pesku za koje se prijavilo 15 ekipa. U toku sutrašnjeg dana održat će se takmičarski deo akvabajka, kao i takmičenje u kuvanju paprikaša. Chicken Fest održava se u organizaciji turističke organizacije opštine Žitište, kao i lokalne samouprave. Osnovna i srednja škola Đura Jakšić u Srpskoj Crnji uskoro bi trebala da dobije novi krov. Podsjetimo da je u nevremenu koje je zadesilo ovo mesto pre dva meseca krov sa škole potpuno uništen. Obnovu je pomogla pokrajinska vlada kao i opština Nova Crnja. Izrada lokalnog akcionog plana za mlade bitna je zbog problema koji utiču na ovu populaciju, jer će se tim planom oni rešavati. Kancelarija za mlade inicirala je izradu plana koji se planira na 4 godine. Oni su pozvali sve mlade kao i nevladine organizacije da se uključe u izradu lokalnog akcionog plana za mlade. Sutra nas očekuje zahlađenje kao i obilne padavine, temperatura u padu do čak 10 stepeni.